Prije svega dozvolite mi da vas pozdravim. Danas imam zadovoljstvo da budem gost opštine Kumanovo i gradonačelnika. Uvažavajući dosadašnju tradiciju u odnosima između Kumanova i opština u Bosni i Hercegovini, prije svega Banja Luke i Bijeljine, imam ambiciju da tu saradnju ojačamo, osadržajimo nekim novim elementima u narednom periodu. Naime, lokalni izbori su završeni, 4 godine mandata je pred nama. U ova izazovna ekonomska vremena pravimo određene planove i programe kako da uspostavimo vrlo praktičnu, prije svega ekonomsku saradnju, ali onda i svaku drugu, kulturnu, sportsku i tako dalje i tako dalje. Čvrsto sam uvjeren da u narednom periodu, u narednom vremenu koje dolazi, da ćemo biti sudionici razmjena velikog broja delegacija između Bosne i Hercegovine i ove opštine, koja je vrlo značajna za Republiku Makedoniju, koja je druga po veličini, koja je praktično sjeverna kapija Makedonije, koja ima puno potencijala sa opštinama u Bosni i Hercegovini. Neke od konkretnih aktivnosti već ćemo vidjeti vrlo brzo u okviru kulturnog ljeta Kumanovo 2013. godine, gdje će značajan dio naših kulturnih djelatnika biti učesnici tih manifestacija. To je dobra, lijepa prilika da ljudi koji su se poznavali iz nekih drugih okolnosti nastave svoju saradnju, da svak u svojoj oblasti koristi tu saradnju za podizanje ukupnog svog kapaciteta djelovanja. Dakle, poenta je da uspostavljamo tu sektorsku saradnju, jer svi djelatnici u onoj oblasti u kojom se bave naravno da najbolje poznaju problematiku i naravno da su njihovi pravi sagovornici ljudi iz te oblasti, ali sa nekih drugih prostora. Na taj način oni prate zbivanja u toj svojoj oblasti i dižu jedan ukupan kapacitet svoj i prikazuju ga između ostalog i na ovom lokalnom nivou. Čvrsto sam uvjeren ono što sam danas čuo, da imamo dobre resurse i očekujem realnu perspektivu proširenja, produbljenja ukupne saradnje između opštine Kumanovo i opština Bosne i Hercegovine.